Nikola, a? Hoćeš ti da daješ krv kad porasteš? Ja ću da glasam kad porastem. Da glasaš? Želim da budem odgovoran građan i da doprinosim razvitku našeg društva. Pa, društvu mora da se doprinose svakodnevno, a ne jednom u 4 godine. Marina zna kako se menja svet, a ti? Dajte krv.